Srbci kod još 1586 osoba, od kojih je 201 laboratorijski nalaz bio pozitivan. Hospitalizovano je ukupno 1907 pacijenata, a na respiratoru se u ovom momentu nalazi 127 pacijenata. Do 15 časova u našoj zemlji ukupno je testirano 12.347 osoba. Nažalost, u posljednja 24 časa još jedna osoba muškog pola je preminula kao posljedica infekcije ove bolesti. Prosečna starost preminulih osoba je 64,3 godine, a smrtnost, odnosno letalitet, u ovom momentu iznosi 2,3%. Distribucija preminulih osoba po polu pokazuje da je od ukupno 66 osoba, da su 49 bile osobe muškog pola, a 17 osobe ženskog pola. Kada je u pitanju distribucija hospitalizovanih osoba u našoj populaciji, u ovom momentu 39 osoba se nalazi na klinici za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije. U Kliničkom centru Niš, klinici za infektivne bolesti, nalazi se 20 osoba, u Kliničkom centru Vojvodine 126 pacijenata, u Kliničkom centru Kragujevac 60, u Kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović, Beograd 259 osoba, na klinici za pulmologiju Kliničkog centra Srbije 73, u Kliničkom centru Niš, stara zgrada hirurgije 24, u Kliničkom centru Niš, na klinici za pulmologiju 55, u Kliničkom centru Niš, zgrada rehabilitacije 11, u Kliničko-bolničkom centru Zemun 344 pacijenta, u Kliničko-bolničkom centru Zvezdara 378 osoba. Pošto je u toku ovih dana bilo interesovanje za Kliničko-bolnički centar Zvezdara i uslove lečenja pacijenata, kao što verovatno znate, direktor ove ustanove, dr. Petar Svorcan, je danas i dao izjavu za Tanjug i apsolutno sve objasnio, što je i proverljivo, da svi pacijenti imaju apsolutno maksimalne uslove za lečenje i tretman kada je u pitanju ova bolest. Kada je u pitanju ukupan broj pacijenata koji se nalazi na sajmu u Beogradu, on danas iznosi 164, u hali Čajer Niš 229, hala 1 Novosadskog sajma 48 i u VMC-u 61. To su bili osnovni podaci opterećenja bolešću u našoj populaciji na današnji dan.